21% učenika će biti upisano u četvorogodišnje škole, gimnazije, 20% u škole trećeg stepena, srednje, stručne, i 59% u četvorogodišnje srednje stručne škole. Za učenike s posebnim potrebama broj planiranih mesta je 1678. 9 oglednih profila, već znate sami da smo preveli u sistem, 11 ogleda se nalazi u proceduri prevođenja u sistem, 8 je vrednovano, 9 ogleda se vrednuje, 31 ogled se prati i razmatruju se inicijative za uvođenje novih profila.